skladateljica, spisateljica, dirigentica, feministica i aktivistica u borbi za ženska prava. Rođena je 23. travnja 1858. godine u Londonu. Dobila je titulu Dame of the British Empire i primila počasni doktorat glazbene umjetnosti na Oxfordu. Umrla je 1944. godine zbog gej kremirana. Moi, je conjure. Moi, je convoque. En moi, je fais ce que je veux.